Poremećaj funkcije štitne žlezde nije redak. Često oboleli i ne znaju da imaju problem jer ne prepoznaju simptome bolesti ili ne odlaze na redovne preglede. Kako bi se sprečilo da se bolest otkrije u kasnoj fazi, Zavod za zdravstvenu zaštitu radnika iz Niša realizuje projekat ranog otkrivanja promjena na štitnoj žlezdi uz finansijsku pomoć Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske. Realizacija aktivnosti započeta je nedavno sa dvogodišnjim zakašnjenjem zbog pandemije koronavirusa. Preventivni pregledi se obavljaju i u Pirotskom okrugu. Pre nekoliko dana ekipa lekara bila je u Dimitrovgradu, a danas i sutra su u Babušnici. Mi smo dobili bespovratnu pomoć za nabavku ultrazvučnog aparata sa pripadajućim sondama i evo sada krenuli u realizaciju tog medicinskog dela projekta, to je obilazak opština malih ruralnih sredina u jugoistočnoj Srbiji i obavljanje preventivnih pregleda štitaste žlezde. Saradnja lokalne samouprave sa konzulatom Republike Bugarske na izuzetno visokom nivou. Zahvalila bih se ovom prilikom i konzulatu, konzulu lično, doktorki i njihovoj organizaciji koji su danas došli u Babušnicu da urade te ultrazvučne preglede štitne žlezde, što smatram da je jako važno za našu sredinu. Ministarstvo spoljnih poslova Republike Bugarske kroz program pomoći Srbiji podržava projekte iz različitih oblasti. Jedna od njih je zdravstvo. Ovo je drugi projekat koji pravime s gospođa Majkić iz Instituta za zdravstvena zaštita radnika. I to je nešto dobrotvorno koje smo smislili zajedno i to je vredno za stanovništvo kao u celini u ovaj istočni deo Srbije, gde stanovništvo je malo siromašnije nego ovi koji su u gradu. Za ova godina mi imamo 8 projekata koje se izvedemo i sad u stvari se otvara novi konkursni period. Planirano je da medicinske ekipe obiđu 25 opština na jugoistoku Srbije, ali zbog kašnjenja u realizaciji projekta i drugih problema, prioritet će biti male sredine u kojima bi se građanima ovaj vid preventivne zdravstvene zaštite učinio dostupnijim kroz organizovanje više akcija.